Dragi prijatelji sporta, po 304. put želim vam srdačnu dobrodošlicu u porodični sportski magazin Sport za sve. U proteklih 7 dana zaista je bilo mnogo zanimljivih dešavanja, ali zbog ograničenja vremenom i prostorom morali smo da se odlučimo samo za neke. Nadam se da će vam narednih 30 minuta pričinjavati zadovoljstvo i da ćete druženje sa nama nastaviti i nakon ove emisije. Ali, ipak da sačekamo na taj odgovor, jer pred vama je 304. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Dobro nam došli! Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvari svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Kao što sam rekao, u najavi bilo je mnogo zanimljivih dešavanja u najvećem gradu Republike Srpske. U jednom danu dešavalo su se dva velika događaja. Nakon 3 godine rukometaši borca igrali su utakmicu drugog kola Challenge Cupa, a isti dan u dvorani Borik trebao je da se održi i međunarodni karate kup Banja Luka 2018. Organizatori karate kupa, Karate klub 16. iz Banja Luke, naravno, izašla je u susret velikanu iz Gospodske i preselila je svoj turnir u školsku salu osnovne škole Borisav Stanković u Lazarevu. Sjajno druženje je bilo na ovom 15. izdanju Internacionalnog karate kupa. Bilo je dosta zanimljivih borbi, sjajna atmosfera, mnogo starih poznanika i prijatelja, ali isto tako iskoristili smo priliku da upoznamo i neke nove. No da vam ja ne bih baš sve u najavi rekao, pogledajte šta smo zabilježili. Organizatori se nisu dali iznenaditi zbog promjene lokacije održavanja turnira. Vrijedna ekipa sportskih entuzijasta radila je do 4 sata ujutru da bi pripremila borilišta i sve bilo spremno za borbe na tatamiju. Na samom otvaranju, pored brojnih učesnika, podršku 16. dali su prijatelji kluba te grad Banja Luka i Ministarstvo sporta. Miomir Šakić je tokom ceremonije otvaranja uručio zahvalnice onima koji su protekli godina podržavali Internacionalni karate kup, a Ognjen Golić ispred grada Banja Luke pozdravio prisutne učesnike i proglasio je turnir otvorenim. Radilo se na 6 tatamija uz sudije iz Republike Srpske i Slovenije. Mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa jednim od prijatelja karate kluba 16, inače majstorom karatea drugi dan. Evo poslušajte šta nam je rekao. Uživam s obzirom da sam u karate sportu gotovo 40 godina, pravo je zadovoljstvo ponovo na jednom mjestu vidjeti 300-400 mladih dječaka i djevojčica koji evo obožavaju i vole sport. Iskreno se nadam da će danas imati dobre sportske sreće i postići dobre sportske rezultate. Karate klub 16 zna kako se radi i organizuje ovaj turnir i ja očekujem da će ovaj turnir proći u najboljem redu s obzirom da imaju iza sebe evo, 14 turnira i ovaj današnji 15. jubilarni, ja im od srca čestitam. I za kraj da vas pitam, sjećate li se vi svog prvog turnira, je li bilo ovako? Pa jeste, od uvijek je karate sport imao masovnost i karate sport je nešto što oplemenjuje i stvara dobre ljude. U karate sportu ne možete pronaći znači, neke ljude koji su asocijalni, to su uglavnom dobri ljudi, dobri sportisti, postižu dobre rezultate i uvijek je masovan sport što je dobro. Mnogo se toga može naučiti u karate sportu. Karate sport je život, to je put. Dobro raspoloženje svih učesnika Internacionalnog karate kupa Banja Luka 2018 potrajalo je tokom cijelog vremena trajanja takmičenja. Bilo je kao i uvijek tu i tamo poneka primjedba na sudije, ali čini mi se da su svi došli i otišli iz Banja Luke sa pozitivnim impresijama, o čemu svjedoče i izjave naših sagovornika. Mogu slobodno reći o kvaliteti, nek svak priča, ja ću reći jako zadovoljan sa kvalitetom. Međutim, sama organizacija, akomodacija, doveo sam tu 10 takmičara, bezivalo neke žurbe, domaćini su se strašno potrudili da budu pravi domaćini, da to bude komodanje, a ne neka trka da umorimo se, da ne služujemo takmičarima. Veoma sam zadovoljan kompletnom organizacijom ovog turnira. Ako Bog da, opet se vidimo u narednoj godini. Nadam se da će tako biti. A evo, da te pitam, Ante, karate klub Kumite je mlad klub. Ali evo, kao što si rekao, često se viđamo na turnirima. Pa reci mi kako raste i kako se razvija klub?
Jesmo u istinu jako mlad klub, sad smo prije mjesec nepunih dana na dvije godine postojanja zaokružili. U te dvije godine smo blizu 80 učešća uzeli, što državni, internacionalni, kantonalni, razni učešća ovakvih vrsta turnira. Napredujemo, mogu slobodno reći, jako dobro, uvijek može bolje, međutim imamo sigurno rapidno uzlaz, to je samo zaslužan naš rad, naša djeca, mogu slobodno reći njihovi roditelji, poprilično se mogu zahvaliti našoj općini koja ima sluha za nas, sa sve one koji rade, evo evidentno i mi upadamo u te. Znači, rad je jedini recept za uspjeh. Evo, to je to. I rekao bih da su ovakvi turniri zaista prava ulaznica i za one najmlađe u svijet karatea, a i za one ozbiljne takmičare da provjere svoj kvalitet. Kad govorimo o toj provjeri, evo, za 7 dana ponovo smo u Banja Luci na državnom. Tako je, bezuvjetno, ovo su naši prijatelji, mi bi svakako posjetili ovaj turnir, ali danas smo došli još jednog dodatnog razloga, čisto kontrolni jedan meč, odnosno jedan turnir, da odradimo što više mečeva, ako volja da prođemo bez povreda, do sad jesmo i tako ćemo nastaviti, da se pripremimo što bolje za državno prvenstvo koje nas vodi na Balkansko, ako Bog da i na Evropsko prvenstvo. Ovo je jedan izuzetan turnir da se to što bolje pripremi. Došli smo maksimalno sa svojim kapacitetom, negdje oko 50 takmičara, uglavnom podmlađenog sastava, jer sljedeći vikend nas očekuje prvenstvo Bosne i Hercegovine za kadete juniore u 21 seniore, njih smo odmorili ovaj vikend. Kao i svaki put, sve prijatelje i prijateljske klubove iz Banja Luke podržavamo u maksimalnom kapacitetu, tako je bilo i tako će ostati, smatramo da je to jedino zdravo i realno. Kako energija prolazi danas sa mladim snagama? Pa tu smo, mislim da smo trenutno prvi, ne znam da li će ostati do kraja tako, ali mi smo zadovoljni bilo kojim mjestom, bitno je da dječica rade lijepo i da se vidi da imamo jedan zdravi dobar podmladak, što obećava svjetlu budućnost našeg kluba. Budućnost za 7 dana, možemo li pogledati na prvenstvo BiH, što tamo energija očekuje? Pa svake godine smo bili, što kaže, imali smo jednog, dvoje šampiona, vidjet ćemo šta će biti, znam da svi rade, znam da svi idu na to da budu najbolji. Mi smo uvijek bili tu negdje u vrhu, mislim da će i ovaj put biti tako, mada to prvenstvo samo po sebi nosi određenu težinu i pitanje je ko će moći da taj pritisak izdrži i ko će da bude na nivou taj dan, ali evo, idemo u susret tome pa ćemo vidjeti. Da vam kažem po istinu ne, da sam zadovoljna stvarno i da ću doći sigurno ponovno druge godine, ponovno sa svojim takmičarima. Hvala za svako dobro. Kažu uglavnom ljudi s kojima sam razgovarao da nije bilo mnogo pritiska, da je sve bilo, da tako kažem, bez mnogo žurbe, ali vama sudijama nije situacija baš da se ne možete žuriti, morate biti skoncentrisani tokom svakog meča. Naravno, sudije je najteži posao jer tu se ocjenjuje rad svakog takmičara, imali smo naporan rad, jer su takmičari dosta dobri, dosta kvalitetni, gdje mala razlika između jednog ili drugog, moramo naći u stvarnoj resnici koji je najbolji takmičar. Uglavnom, turnir nije dugo trajao, zadovoljna sa svim, nadam se da su takmičari zadovoljni sa našim suđenjem. A reci mi, ti si došla, pošto imaš karate klub u Sloveniji, došla si sa nekoliko takmičara ovdje, kakve su njihove impresije, kako su oni prošli? Znate šta, svaki puta kad sam dovela takmičare u Bosnu i Hercegovinu, oziroma Srpsku republiku, su rekli da se praćamo ponovno. Ovo je možda dobra situacija i prilika da kažemo da isto tako tvoj klub organizuje turnir, pa da ga najavimo i da pozovemo drugare sa tatamija da dođu i da uživaju. Ja vas pozivam sve 26. januara 2019. godine u Sloveniju, Slovenske Konjice. Lansko leto smo imali turnir koji je bilo oko 800 takmičara. Iduće godine očekujem preko 1000. Hvala. U Banja Luci se uvijek prijatno osjećamo. Naravno, mi smo u Banja Luci gosti godišnje na 3 turnira. Nadamo se da će ih biti još. Tako da ovdje smo kod naših prijatelja. Sport je nešto što okuplja naravno ljude i veže, i ovo je, da kažem, prava stvar da se takmičari razmijene malo, da vide kako se radi u drugim državama, tako da mi nastojimo da, što se tiče našeg kluba, karate kluba Bijela,
nastavimo da u našem programu rada mi imamo 29 turnira van teritorije Crne Gore, plus turnire po Crne Gore. Pa mi smo prvi put na ovom turniru, svakako nastavljamo saradnju i dolazimo, bilo je fantastičnih mečeva. Sudije, bilo je na određenim panelima i dosta klimavih sudija, shodno njihovoj licenci, nije se mogli ni bolje očekivati, ali generalno i suđenje je bilo vrlo korektno. Kakav je rezultat ostvario Karate klub Bijela, odnosno takmičari? Pa mi trenutno imamo četiri zlatne medalje i jednu bronzanu. Zadovoljni? Još ćemo poneku zlatnu pokupiti, čini mi se. Termin održavanja internacionalnog karate kupa Banja Luka 2018 je bio idealan za provjeru trenutnih mogućnosti brojnih pretendenata na visok plasman narednog vikenda na prvenstvu BiH za kadete, juniore i U21 seniore. Mnogi od njih zadovoljni su do sada urađenim, ali vremena ima još jako malo za dodatnu korekciju. Ipak, većina je zadovoljna trenutnim stanjem forme, ali i sjajnom atmosferom koja je vladala na samom takmičenju. Danas je super, radila sam u dvije kategorije. Prvo sam radila seniorke Open, gdje sam nakon dva meča bila prva, a isto sam radila i kategoriju do 54 kadetkinje, koja je inače moja kategorija, i tu sam odradila dva meča i bila prva isto. Pa sada je gotovo, pripreme su davno već počele, očekujemo neku državnu medalju, pripremala sam se, trudila, vježbala, pa ćemo da vidimo. U kojim ćeš kategorijama nastupiti? Na državnom samo nastupam u kadetkinjama do 54 kg. Kakva je situacija ovdje u Banja Luci, kakvo je druženje, jesi li imala priliku da vidiš neke stare drugare, da vidiš, upoznaš neke nove? Pa da, svakako, vidjela sam dosta starih prijatelja, družili smo se, zezali, radili dobro mečeve i super je ovdje. Pa odlično je, imam mnogo dobrih drugova koji su me podržavali tokom meča. Na tatamiju radila si i stariju kategoriju i svoju kategoriju, kako je bilo? Da, radila sam svoju kategoriju, to sam uzela prvo mjesto i zbog povrede u kadetkinjama sam izgubila i zauzela treće mjesto. Dobro, u kadetkinjama si radila i sa sjajnom Marinom Kurteš, bio je to jedan odličan meč koji siguran sam ti mnogo znači kao iskustvo. Marina je odlična takmičarka i drago mi što sam radila protiv nje, učim nešto od nje. Reci mi, ti nećeš sada nastupati na prvenstvu Bosne i Hercegovine zato što si ti još u tom dječijem uzrastu, ali reci mi, kad si već radila sa kadetkinjama, kako ti to izgleda? Pa izgleda mi je baš jako, ali imam još jednu godinu pa ću se spremati da zauzmem prvo mjesto na državnom prvenstvu. Mnogi se, kao što rekoh, spremaju za ovo prvenstvo BiH, a ti, za šta se ti spremaš, šta tebe očekuje ove godine? Pa ja se spremam za premijeru i koja će se održati u Veneciji u decembru. Jel možemo tamo očekivati, recimo, neke nove suze ili medalje? Naravno, medalje. Jako sam iznenađen što vidim ovoliko takmičara iz raznih gradova i raznih klubova. Stvarno je veliko odazvanje na takmičenje. Stvarno sam iznenađen te novim licima starije populacije i novije populacije, to jest mlađih takmičara. Ti si ovdje, rekao, u organizaciji praktično turnira do jutra, do 4 sata ste namještali dvoranu, uređivali da spremno dočeka sve takmičare. Pa reci mi, evo, danas imaš dosta i mečeva, koliko je teško raditi na tatamiju, a malo spavati? Pa prije svega, jesmo dokasno smo ostali, noćas i jutro smo rano ustali, ali to sve u cilju da ljudi koji dođu u ovu dvoranu se osjećaju ugodno i da ih fino ugostimo, da budemo pravi domaćini. Iako sam malo spavao, danas sam spreman da radim 4 kategorije. Upravo sam završio seniore Open za novčanu nagradu gdje sam osvojio bronzanu medalju, to jeste treće mjesto. Čekaju me još 3 kategorije. Moja matična kategorija U21 do 75 kg, juniori do 68 kg i radit ću ekipno za svoj klub, ekipno jedan meč. Sve se može kad se karate voli. Tako je, da ja ovo ne volim, sigurno ne bi ovo izdržao. Jaka volja. Za 7 dana je isto tako važan ispit za vas karatiste, riječ je o državnom prvenstvu za kadete, juniore i U21 takmičare. U kojoj će ti kategoriji nastupiti, šta očekuješ od državnog? Pa, prije svega ovo će biti jedno jako, jako veliko i jako, jako državno prvenstvo. Iskreno očekujem naravno najveće odličje zato što se spremam stvarno dugo za tu medalju. Nadam se da ću ponoviti rezultat od prošle godine.
pošto sam i dalje maloljetan, za 28 dana punim 18 godina, pa ću imati pravo raditi dve kategorije, juniori do 68 kg i u 21 do 75 kg. Koja je jača kategorija? Jača je naravno u 21 do 75 kg, gdje su borci i stariji i iskusniji i mnogobrojniji. Atmosfera je super i druženje isto ekstra, ima dosta ljudi koje znam, te djece koje znam i nadam se da ću nešto osvojiti na ovom takmičenju. Ti si jedan od onih takmičara koji često nastupa i na internacionalnoj sceni, tako da očekujemo tebe da i ovdje nastupiš kvalitetno i da uradiš najbolji mogući posao. U kojoj kategoriji nastupaš i kakve su tu ambicije i ideje? Radim u kategoriji plus 70 kadeti. Pa ima dosta teških takmičara, ali vjerujem da ih mogu savladati. Dobro, ko ti je tu ovako najveći rival? Pa ne znam, najviše je Sandro Krešić, pošto to je to, ne znam. Ajde, pratit ćemo taj meč pa ćemo vidjeti kako će biti. A reci, pred nama je 7 dana i prvenstvo BiH. Ovo je dobra provjera, u kakvoj si formi? Pa u dobroj. Dosta sam se razgibao i prije možda godinu, dvije, noge uopšte nisam znao raditi, sad eto sam se popravio i nadam se da ću osvojiti nešto. Ja sam Teja Hadžihrustić, imam 11 godina i dolazim iz karate kluba do Tuzla. Došli ste ovdje na turnir, tvoj klub često ide na turnire ili ti ideš često na turnire? Da. I kako prolaziš? Pa uglavnom su zlatne medalje. Kako si prošla u Banja Luci, šta si Banja Luci osvojila? U Banja Luci sam prošla odlično i osvojila sam zlatnu medalju. Reci mi, ti si morala jutros malo da poraniš da bi stigla na vrijeme na turnir, je li ti teško da ustaješ tako rano i da putuješ i da se boriš? Ne, meni to je jako veliko zadovoljstvo zato što ću poznati nove prijatelje i potrudit ću se da osvojim naravno što bolje rezultate. Da bi sve proteklo u najboljem redu, posebno su se pobrinuli organizatori takmičenja koji su u svakom trenutku bili na usluzi svojim sportskim prijateljima i gostima Banja Luke. O svemu ostalom brinule su se sudije kojih je bilo dovoljno, ali i medicinska ekipa koja nije imala mnogo posla. Srđan Šakić je jedan od onih koji je ispred karate kluba 16. mnogo toga uradio da takmičenje izgleda, bude i prođe u najboljem redu na zadovoljstvo svih aktera. Mogu da kažem da nije bilo nimalo laka organizacija, ovakvog jednog turnira nosi veliku odgovornost. Mnogi imaju očekivanja velika, kako treneri i klubovi, tako i sportisti, studije i svi oni koji nas podržavaju ovih 15 godina na ovom našem putu i organizaciji takmičenja. Danas se ovdje okupilo oko 600 takmičara iz 4 države, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Slovenije i Hrvatske. Zastupljene su sve uzrasne kategorije u katama i borbama pojedinačno i ekipno, od pionira pa sve do seniora. Evo, prije nekih desetak minuta završio se i taj dio gdje su seniori i seniorke, dakle muškarci i djevojke, borili se za novčanu nagradu u apsolutnoj kategoriji. Sve je prošlo u najboljem redu, nije bilo povreda, što nam je svima cilj. Najbolje je pobjedio. Mogu da kažem da je dosadašnji dio takmičenja prošao u fair i korektnom suđenju. Nadam se da će se tako i nastaviti i da ćemo ovaj turnir privesti kraju onako kako to svi želimo. Ovo je takmičenje došlo u vrijeme tačno pred prvenstvo Bosne i Hercegovine za kadete, juniori i U21 seniore. Sigurno mnogi koriste ovaj turnir kao zadnju provjeru pred to takmičenje. Siguran sam da je i to uticalo na nivo kvaliteta danas. Pa jeste, u pravu ste, sljedeću subotu 20. dakle oktobra u sportskoj dvorani Borik održava se državno prvenstvo za kadete, juniore i U21 seniore, što je ujedno i kvalifikacioni turnir za balkansko prvenstvo koje se održava u decembru mjesecu u Dubrovniku, kao i evropsko prvenstvo koje se održava krajem januara, odnosno početkom februara u Danskoj. Mnogi su iskoristili ovaj današnji turnir za generalnu probu. Nadam se da su zadovoljni, nadam se da su zadovoljni kvalitetom rada i suđenjem, tako da mislim da im je ovo bila jedna dobra provjera i u katama i u borbama, dakle za to državno prvenstvo koje ih sleduje. Borba za medalje i pehare na tatamiju bila je bespoštedna. Ono što impresionira da takmičari koji prije i poslije borbe se druže na izuzetan način, na tatamiju uz veliki respekt ponekad upute i pomalo nekontrolisan udarac. Poštovanje na tatamiju, prijateljstvova njega je moto koje je i na internacionalnom karate kupu Banja Luka 2018 bilo potvrđeno.
U generalnom plasmanu u prvih pet ekipa bile su četiri banjalučke, ali recimo da je Pehar za treće plasiranu ekipu otišao ekipi Hercegovca u Bileću. Pehar za drugo mjesto otišao je u vitrine karate kluba Sinđilić iz Banja Luke, a najbolji u generalnom plasmanu su bili karatisti banjalučke energije koji su osvojili 15 zlatnih, 12 srebrnih i 21 bronzanu medalju. Kada govorimo o najboljima, recimo da je u konkurenciji muškaraca najbolji bio član karate kluba Banja Luka, mladi i izuzetno talentovani Luka Pejić, a u ženskoj konkurenciji najviše je pokazala članica Sinđilića koja nam je na naše veliko zadovoljstvo dala izjavu. Poslušajte. Ja se zovem Tatjana, prezivam se Štrbac, imam 9 godina i idem u karate klub Sinđilić Banja Luka. I već si najbolja karatistkinja na turniru. Reci mi u kojim si kategorijama nastupala, koliko si medalja osvojila? Osvojila sam 7 medalja. Išla sam u minus 40, plus 34, minus 34 i minus 36 i plus 36. Zaista nije lako nabrojati to, a je li bilo lako osvojiti te zlatne medalje? Nije bilo lako. Znači bila je dobra konkurencija? Da. Imaš 9 godina, koliko već treniraš karate? 5 godina. Pa ti si to počela prije nego što si počela da hodaš. Dopada ti se karate, šta bi voljela da postigneš kad porasteš kao karatista? Pa, voljela da postanem trenerca. Turnir je završen i najveći broj učesnika iz 36 klubova koji su nastupili na Internacionalnom karate kupu Banja Luka 2018 će već narednog vikenda ponovo biti u Banja Luci na prvenstvu BiH za kadete, juniore i U21 seniore. Za karate klub 16. to je još jedan izazov jer su tehnički organizatori ovog takmičenja koje se održava 20. oktobra u sportskoj dvorani Borik. I to vam je karate, beskonačna traka, sjajnih takmičenja i fenomenalnog druženja. Suvereni vladari tatamija u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, drugoplasirani na svjetskoj ligi mladih u Sofiji, karate klub Energija iz Banja Luke poziva vas na 6. Grave Energija međunarodni karate kup. Energija, nek Banja Lučka zvona zvone. Energija. 6. Grave Energija međunarodni karate kup 3. novembra 2018. godine u sportskoj dvorani Borik, Banjalučkom hramu sporta, u Domu šampiona. Dobrodošli! Rukometaši borca, evo, nakon 3 godine dočekali su da igraju utakmicu u zvaničnoj EHF konkurenciji i riječ je o drugom kolu EHF Challenge kupa. Protivnici rukometašima borca bili su iz Azerbejdžana, šampioni te zemlje, rukometaši Bakija iz Bakua, o kojem nismo imali mnogo informacija, tako da su borčevci u ovaj dvomeč ušli prilično rezervisani, ali svjesni da su favoriti. Pogledajte šta smo zabilježili. I pored određenog opreza, rukometaši borca su u dvomeču sa azerbejdžanskim šampionima pokazali da su bolji barem za klasu. Dvomeč je odigran u Banja Luci proteklog vikenda i borac je u treće kolo Challenge kupa prošao ukupnim rezultatom 69-43 sa visokom gol razlikom plus 26. Ovakav rasplet se i očekivao, ali ostvarena razlika na terenu dala je mogućnost treneru borca da odmori igrače koji vuku blaže povrede i da omogući minute na terenu mlađim igračima koji inače imaju manje prilike da igraju. Vaš reporter nije bio na prvoj utakmici, ali ono što smo vidjeli na drugom meču govori da bi Bojan Unčanin tokom premijer ligaških utakmica mogao da se osloni i na igrače koji imaju manje iskustva. Bilo je tu naravno i tehničkih grešaka i ispadanja u fazi odbrane, ali bez minuta na terenu neće biti ni boljitka. Borac se dakle kvalifikovao u treće kolo kupa izazivača i tamo ih čeka ekipa stari znanci, rukometaši Vogošće. Biće to pravi izazov. Po završenom meču imali smo sagovornike iz domaćeg sastava i poslušajte šta su nam rekli trener borca Bojan Unčanin i krilni napadač Vladan Đurđević. Mislim da smo večeras odigrali jednu dobru utakmicu. U razliku od prve utakmice gdje nismo skinuli, to jest gdje nisam ove starije igrače iskusnije ni uvrstio u 16. I nekolicina preotimaca nije ni odigralo večerasni minuti koji su bili u sastavu, tako da
sigurno ja mogu biti zadovoljan i oni i svi ostali, jer su ovi mladi momci odigrali dobre minute večeras i kao što sam najavljivao, bit će im to lijepo iskustvo prvu utakmicu odigrati u Europi. Nadam se da će i te pozitivne ove momente što smo imali jučer i danas i prenijeti se na prvenstvo i da ćemo tako jednako dobro pokušati odigrati i ove mečeve koji nam slijede. Mislim da možemo biti zadovoljni za prvo kolo Challenge Kupa. Dobar posao smo odradili jučer na jučerašnjoj utakmici gdje smo napravili tu nedostižnu razliku, gdje smo mogli igrati opštenije u ovom meču. Tako da priliku su dobili mlađi igrači. Po mojem mišljenju da su to opravdali. Ništa, okrećemo se sad ligi gdje idemo u Goražde. Imat ćemo 4 utakmice u 7 dana, tako da mislim da će biti naporno. Daćemo sve od sebe i da donesemo prve bodove kući u ligu. Ono što svakako ne raduje kada je u pitanju borac jeste slaba posjeta na tribinama. Barem na drugoj utakmici to je izgledalo prilično sablasno u Boriku, ali svakako je posljedica slabe najave evropskih utakmica koje su iza nas. Igrači su odradili svoj dio posla korektno, što za upravu ne možemo da kažemo. Iz vlastitog iskustva mogu da vam kažem da su Banjalučani tokom godina išli da gledaju borac bez obzira ko je bio protivnik. Organizacija ovog zlomeča nije po ničemu izgledala kao evropska utakmica osim po zastavama koje su visile pod svodom Borika. Izjave smo uzimali na terenu, a nije bio prisutan i prevodilac koji bi nam omogućio da imamo izjave i gostujućih igrača i trenera. Nadajmo se da će članovi uprave zauzeti evropski kurs kada su u pitanju utakmice borca u Challenge Kupu, jer evropski renome kluba je već dobrano narušen. Vratimo se još malo igračkom, sportskom dijelu borca. Početak takmičarske sezone 2018-2019 ne razlikuje se od loše prethodne sezone. Počelo je gostujućim porazom protiv Novajlije u Premier ligi Sloge iz Gornjeg Vakufa. U vrijeme dok smo završavali ovo izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve, dobili smo informaciju da su rukometaši borca na još jednom gostovanju, ovoga puta u Goraždu, ostvarili minimalnu pobjedu rezultatom 21-20. Izazovi se redaju pred borčevom ekipom. Već u nedjelju nas očekuje utakmica sa visokim rivalitetom. U dvorani Borik 21. oktobra gostuje Vogošća. Nakon predugačkih priprema, mnogo utakmica treba odigrati, evropskih i prvenstvenih, i svaki kiks ima veliku težinu. Evidentno je da borac igra slabije kad ostavi tablu Banja Luka iza sebe, ali to se mora nadići, jer nositi grb borca samo kao estetski dodatak svakako nije za odobravanje, niti smo navikli da se igrači borca tako odnose prema klubu slavne istorije. Hi, this is Jerome Fernandez. You're watching Sport for All. Toliko u ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da vam je prijalo druženje sa nama i pozivam vas da onda ponovo budete uz porodični sportski magazin Sport za sve za 7 dana, na istom mjestu i u isto vrijeme. A mi ćemo naravno pokušati da vam donesemo neke nove, zanimljive priče i da vam predstavimo neke nove sportske heroje. Do gledanja.